Supa od bundeve. Drugi naziv za bundevu je i kraljevski dar jeseni. Koristi čorbe od bundeve, normalizuje rad srca, jača krvne sudove, čisti jetru i bubrege, poboljšava bistrinu očiju, smiruje nervni sistem i uopšte produžava mladost. Ova lagana hrana će ubrzati metabolizam i podržati gubitak težine. Ima blago diuretičko dejstvo koje štiti od nadimanja želuca, a laksativno dejstvo štiti od problema sa defekacijom. Za ovu supu je potrebno oguljena bundeva 400 g, krompir 100 g, luk 30 g, beli luk 2 do 3 čena, maslac 30 g, sirovi indijski orah 50 g, voda 650 decilitra, so 5 g, pavlaka za kuvanje, opciono. U našim prodavnicama najčešće možete pronaći dve vrste bundeve, muskat i Hokkaido. Da bismo otkrili najbolji ukus, probali smo obe bundeve. Priprema je ista u oba slučaja. Bundevu očistite i prerežite na pola i uklonite semenke sa vlaknima. Očišćenu bundevu, krompir i crni luk i sve iseći na kockice. Za samo 38 minuta dobit ćete fantastičnu kremastu supu. Prijetno vam bilo!